Hoće li ruski S-400 napustiti Tursku na zaobilazni način? Samo čudo može spasiti Erdogana od izdaje. Sultan opet nešto muti. Ovoga puta u pitanju su ruski PVO sistemi dugog dometa S-400. Recep Tayyip Erdogan očigledno želi da sedi ne na dve, tri ili četiri, nego na više desetina stolica. Svaka država na planeti ima pravo da manevriše u svoju korist, ali sultan ga je ovaj put baš preterao. Dragi prijatelji, Erdogan je očigledno spreman na veliku izdaju. Erdogan zaista pokušava da bude lukav, koristeći sopstvene ambicije kao polugu. Nedavno je izjavio da ni pod kojim uslovima ne bi preneo ruske PVO sisteme S-400 na treću stranu. Ali ako uzmete u obzir tursku prirodu, onda nema sumnje da u svojoj glavi drži nekoliko rezervnih opcija. Činjenica je da predsjednik Turske, vrpoljeći se na dve stolice, pokušava da ugodi svima u isto vreme. Izgleda da ne želite da se svađate sa vlasnicima iz NATO bloka, a sa Rusijom treba da se družite. Zato juri unaokolo reagujući na svoj način na svaki izazov. Istovremeno spoljni pritisak koji vrše saveznici u izvesnoj meri utiče na donošenje važnih odluka. Ankara još ne može da dobije obećane avione F-35 od Amerikanaca, ali ih je Grčka već nabavila. I naravno, to stvara probleme Turskoj. Erdogan bukvalno skoro drma za kragnu predstavnike Sjedinjenih Američkih Država da mu što pre predaju kupljene avione. Međutim, oni ne žure sa isporukama. Svaki put smišljajući nove izgovore, oni jednostavno igraju na vreme da turski predsjednik konačno pristane da ustupi sisteme S-400 zemlje U. Ali on to ne može da uradi zbog ugovornih obaveza sa Rusijom. Pored toga ne postoje druge alternative za pokrivanje neba. Uostalom, čim odustane od S-400, Grčka će to odmah iskoristiti. Tačnije, Amerikanci će to postaviti protiv Turske. I tako će stvoriti novi izvor napetosti kao rezultat toga dok pokušava da reši konflikt. Erdogan će na neko vreme zaboraviti na Bliski istok. To je upravo ono što Zapadu treba da konačno reši palestinsko pitanje. Kao što vidite, cela suština podele politike Sjedinjenih Američkih Država leži u ucenama i obmanama. Jednostavno, drže svoje saveznike u stalnoj napetosti i ako im to koristi, guraju se zajedno. Otprilike isti scenario razrađen je u Mađarskoj. Vi i ja se dobro sećamo kako je Orban izjavio: nema pomoći zemlji U jer moramo da rešimo sopstvene unutrašnje probleme. On se snažno zalagao da naši neprijatelji više ne dobijaju finansijsku podršku. Evropska unija dugo nije mogla da prihvati paket pomoći jer ga je Orban sprečio. Tada se protestima pridružila i Slovačka, ali čim su mahali novcem pred nosom, odmah su se povukli i odobrili podršku. Isto bi moglo da se desi i u Turskoj. Čim Erdogan nađe prihvatljivu opciju kome da prodaje S-400, on će to svakako učiniti. Ovo mišljenju su skloni stručnjaci. Oni jednoglasno tvrde da turskog predsjednika proganjaju prevelike ambicije. Pokušava da ima koristi iz svih pravaca. Uzimamo isti gasovod koji dolazi iz Rusije. Erdogan uspešno snabdeva Evropu našim gasom. Istina, cena takvog zadovoljstva nikako nije mala, ali ako ga uporedite sa cenama američkog LNG-a, mnogo je jeftinije. Tako ispada da je Turska svima potrebna. Ako je to tako, onda mogu da preuzmu prava. Erdogan će se do posljednjeg trenutka pretvarati da je prijateljstvo sa Rusijom od ključnog značaja, ali čim mu se ponude isplativije opcije za saradnju, on će prebeći bez griže savesti.
To se desilo kada je Turska podržala sankcije našoj zemlji, a onda naglo napravila preokret i uopšte se nije obazirala na njih. Nešto slično bi se moglo dogoditi i sada, tako da se morate unapred pripremiti za svaki scenario. Rusija razumno procenjuje mogućnost da Turska prebaci sisteme S-400 na treću stranu. I nemaju iluzija o Erdoganovoj lojalnosti. Istovremeno troškovi reputacije mogu u velikoj meri da potkopaju autoritet turskog lidera. Zato mu se možda ne žuri da stane na nečiju stranu, već je zauzeo stav čekanja i gledanja. Turska je izbačena iz programa Joint Strike Fighter, programa koji je iznedrio sada poznati američki F-35 Lightning II pete generacije. Isključenje Turske, koja je doprinela programu više od 1,4 milijarde dolara, dolazi u sred kupovine ruskih sistema S-400, od kojih Ankara nerado odustaje. Sjedinjene Američke Države su nedavno preuzele neke korake da poboljšaju odnose sa Turskom. U tu svrhu, Victoria Nuland, zamjenica američkog državnog sekretara, otputovala je u Tursku. Ona je tokom posete dala nekoliko izjava u vezi sa tehničko-vojnom saradnjom Sjedinjenih Američkih Država i Turske, pominjući lovce F-35, navodeći da će, ukoliko Turska reši problem ruskih sistema S-400, Sjedinjene Američke Države ponovo dočekati Ankaru sa otvorenim rukama u svoju porodicu korisnika F-35. Sjedinjene Američke Države su opravdale isključenje Turske iz programa F-35 zbog visokog rizika od ideje da američki proizvodni avioni rade zajedno sa ruskim proizvodnim sistemima S-400. Zanimljivo, Amerikanci su već proizveli 6 aviona F-35 za Tursku, ali koji nikada nisu isporučeni. Turska je 2019. godine počela da izvršava ugovor o kupovini ruskih PVO sistema S-400, koji je potpisan 2017. godine, vredan 2,5 milijarde dolara. Uprkos ogromnom pritisku Vašingtona, Ankara nije odustala od ruskih sistema. Za kaznu je isključena iz programa F-35. U to vrijeme je viđeno kao značajan udarac turskoj industriji, koji su hitno potrebni novi borbeni avioni. Nakon što je Turska nedavno dozvolila Švedskoj da se pridruži NATO-u, otključeni su pregovori sa 40 novih aviona F-16 Fighting Falcon Block 70 u najsavremenijoj verziji i 79 kompleta za nadogradnju za aktuelne turske lovce F-16, također u blok verziji 70 Viper. Prema sporazumu, Turska je izrazila namjenu da kupi najmanje 100 aviona F-35 nakon što je zvanično naručila 30 aviona F-35 Lightning II. Prema planu ugovora, 2 aviona je trebalo da budu isporučena 2018. godine. Još 4 aviona F-35 2019. a 8 aviona između 2020. i 2022. godine. Prvih 6 aviona je proizvedeno, ali nikada nije isporučeno. Nakon toga, nakon zvaničnog isključenja Turske iz F-35 krajem 2020. godine od strane Sjedinjenih Američkih Država i početkom 2021. obustavljena je proizvodnja za Ankaru. Pojavile su se glasine da će turski avioni biti isporučeni Grčkoj, koja je također u procesu nabavke lovaca pete generacije F-35. Izvesno je da do sada, posle 5 godina, u američkim hangarima nalazi se 6 aviona F-35 proizvedenih za Turke. Iako su avioni stacionirani u hangarima, prolaze kroz proces mjesečnog održavanja, što nije jeftino. Prema turskom izdanju, Sjedinjene Američke Države su zatražile od Turske da plati
30 miliona dolara na ime kompenzacije za održavanje 6 turskih aviona koji se trenutno nalaze na severu Sjedinjenih Američkih Država. Taj zahtev je navodno odbio turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Također treba istaći da je Turska, prihvatajući kompenzacije, uključena u nabavnu cenu F-16 u kontekstu u kojem je program JSF F-35 uložila preko 1,4 milijarde dolara.